Uprkos tome što su projekti gasifikacije u blokadi, vlast nudi nova obećanja. U administrativnom centru Republike Srpske predstavljen je projekat gasifikacije istoka Srpske, ali pošto se članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku nije svidelo što su izostavljene opštine Sokolac, Rogatica i Višegrad, naložio je izradu novog projekta. Obećao je desetine miliona maraka za realizaciju ovog projekta u narednih nekoliko godina, ali nije jasno iz kojih izvora. Gasovod od Šekovića preko Vlasenice Milića, Han Pijeska, Pala, Trnova do istočnog Novog Sarajeva, istočne i Lidže trebao bi koštati 70 miliona maraka, za koje će se na 10 godina zadužiti Sarajevo gas uz garancije vlade Republike Srpske, kamata veća od 23 miliona maraka, ali bez konkretnog odgovora kada će gasovod biti završen. Tokom prezentacije Dodik nije bio zadovoljan što su izostavljeni Sokolac, Višegrad i Rogatica, pa je suprotno svojim ovlašćenjima obećao 30 do 40 miliona maraka bez da je naveo odakle. Vjerovatno opet iz kredita za proširenje mreže na te opštine. Bez obzira što ovdje postoji mreža, taj gas će sad doći sa strane Pala. To je jedan, i ovo je jedan od najvažnijih projekata koji smo mogli da radimo. To govori o tome da smo usmjereni ka činjenici da obezbedimo jeftine energente, jer će to omogućiti i rast privrede i mnogo čega drugog. I zato ovaj projekat može da izgura Republika Srpska i mi ćemo izgurati. Meni je neprihvatljivo da gas koji dolazi ovdje u istočno Sarajevo u federaciju nas stalno uslovljavaju, stalno nešto zatežu, primoravaju. I dio toga zašto smo odlučili ovo jeste da se taj odnos promijeni. Ovaj projekat bio bi možda i za pohvalu da nije urađen samo u formi prezentacije za sakupljanje političkih poena pred izbore i da ga Dodik nije vratio na ponovnu izradu. Uz to Dodik je rekao i da gasovod neće dobiti podršku ako bude podrazumijevao napajanje Sarajeva gasom, te da preduzeće Sarajevo gas iz istočnog Sarajeva mora promijeniti ime. Prijetnje Sarajevu zbog blokade bitnih projekata za Srpsku iznio je i premijer Radovan Višković, a također je otkrio i planove za preduzeće Sarajevo gas. Mi ćemo ovo preduzeće Sarajevo gas u istočnom Novom Sarajevu u nekom narednom periodu uklopiti u naše preduzeće Gas Res i imati jedinstveno preduzeće na nivou Republike Srpske koja će se baviti isključivo gasifikacijom Republike Srpske. Nemojte zaboraviti prvi kilometri gasovoda od Zvornika pa skoro do Kladnja, negdje oko 40 kilometara, prolaze i kroz Republiku Srpsku. Ja bi postavio pitanje kako bi se vi ponašali da imate ventile u svojim rukama. Nikad niko od nas nije posegao za takvom nekom mjerom i hoću da kažem, zahvaljujući nama, imate u Sarajevu gas po cijenama kojima imate. Ne zahvaljujući vama, nama. Ovaj za sad fiktivni projekat bez ugovora i ozbiljnije dokumentacije Višković ne posmatra kao predizborni potez, ali zato tvrdi da je populistička mjera inicijativa federalne vlade upućena savjetu ministara da se privremeno ukine PDV na gas. Na pitanje šta građani da očekuju na zimu, skuplji ili jeftiniji gas, Višković ponovo skreće s teme. Treba da očekuju rad svoje institucije. Neka pitaju te što su protiv projekata u Republici Srpskoj zašto ispaštaju sad građani u federaciji. I ja očekujem da to građani postave i u Republici Srpskoj i u federaciji. Za kraj Dodik je ublažio retoriku i poručio da ipak neće blokirati ništa u federaciji kada se radi o gasu, te istakao da će kada ode u Rusiju u septembru lično tražiti da se i dalje vrši isporuka iste količine gasa po istoj cijeni. Pitanje je koja je to ista cijena kada znamo da se nakon što je posljednji put bio u Rusiji vratio sa sličnim obećanjem, pa je građane zapljusnuo talas poskupljenja gasa od 16% u Srpskoj i čak 68% u federaciji.